se Kasima Meše. Dobar RIS. Što se tiče Meša, 15-10, je li tako momci? Polje, ostružnica, Poljica. Teferići Korida. Doći će i to brzo. Posle ovog para, Asi Begić, Zator Nadome i Peran Muniba i Anele Patkoviće. Pa onda, Čenu Lopo sa Bizonom i Krilan Borisa Tomića. Ne poslije ove, nego druga poslije ove, gdje je Dženu sa Bizonom. Bar je tako sad najavio, malo je došlo do promjena u raspravi. Pozdrav za Skoride, Ani Sidić. Samet Berče i Žula najme pozdravljaju publiku, a mi možemo i nagraditi ovu publiku, a jednim aplauzom nagradimo ovu borbu. Dobra borba, sigurno! I vidi kako! Rise! Nema na čemu, Anes je. A? I Zeko, Jasmina Hasanovića, bio teški boj! E da vidimo ko će da pobjedi, ko će da slavi, ko će Rikvers da uključi, ko će tužar kući. Tsunami od mušije, bo nije se ufatio, prvi kuk, zadnja borba imate u lajvu. Sada sliku. Poštovani publiku, možda li neka potvrda za sliku? Kakva nam je slika? Niko se ne buni da ne može. Pa dosta se nije niko pobunio, ali red je bio da nam neko kaže kakva je slika. Ima neko bivši izgledi. Nema misli od crvena bijela. Hvala, Rale. Žinjenko, hvala. Hvala, hvala, svima. Hvala, ovaj se Sokole, hvala. Idi ovo, dobro, dobro, dobre borbe se. Hvala, Sade. Hvala, Ivo, Aspije, hvala. Pa i dvica je prolaz, nalaz se nasmire. E, malo sam pustio da malo! Da zgovorite, da pričate o ovoj borbi što se došlo u areni! Stadione, Rastoka, Topuzovo polje, visoko, kod Hike do Smajića! Bravo ime, Amel! Topuzovo polje, visoko, druže! Da li Rusi ili Zeko? Hvala vas svima, pozdrav za kao kanj. Iki kaže, vi ste mi najveći sponzor. Šta vi ovo? Da vidimo! Evo prilaze, prilaze momci iz Vojnice da čestitaju Jasminu. I Zeki, pozdravimo to publiku, jedin aplauzom! Šta vi ovo, Bore? Hoće, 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 hoće.